Ovog leta će prvi put biti održana likovna kolonija u selu Pakleštica. Udruženje građana Naša Pakleštica sa ciljem oživljavanja sela i promocijom lepote prirode Stare planine okupit će umetnike amatere koji će tokom tri dana trajanja kolonije slikati na različitim lokacijama u selu. Organizator je Snežana Đorđević, naša slikarka amater, koja je već zajedno sa svojom ekipom učestvovala na drugim likovnim kolonijama i učestvovala na brojnim takmičenjima i osvajala nagrade. Pored nje, tu je i udruženje građana čiji sam ja zastupnik, Naša Pakleštica. Ovo je jedan od naših prvih projekata. Tokom tri dana likovne kolonije, koliko će trajati likovna kolonija, petoro učesnika će učestvovati i slikati na tri lokacije u selu. Svakog dana ćemo birati drugačiju lokaciju. Slike koje budu nastale u okviru ove kolonije ostaće u seoskom domu i muzeju, znači kao suveniri, eto i kao doprinos naših učesnika kolonije. Osim lokalne samouprave, održavanje kolonije pomogli su i Dom kulture i pojedinci. Projekat je podržan od strane gradske uprave, također i od strane Doma kulture, tako što će jedan dan, u stvari zadnji dan u završnici, nastupiti ansambl veterana Doma kulture na čelu sa direktorom, što mi je isto ogromno zadovoljstvo i smatram to veoma značajnim za jednu takvu manifestaciju kulturnu. Poslednjeg dana kolonije Pakleštica 2022 biće organizovana i dečija likovna radionica. Članovi udruženja građana Naša Pakleštica su prošle godine uredili dečije igralište u selu. Selo sa svega 15 meštana tokom letnjih meseci postaje pravo manje naselje. Tada se brojni potomci vrate na ognjišta i rado provode vreme pored reke uživajući u prohladnim staroplaninskim noćima. U selu je obnovljen i seoski dom i muzej. Organizovanjem kolonije još više ćemo oživeti Našu Pakleštica, a meštani će imati društvo, jer nema ničeg vrednijeg od osmeha starijih koji razmene po koju reč sa gostima koje rado dočekuju, kaže Madićeva.